I divna je ova izreka Abdullah ibn Abbas. Kaže, Ibrahim a.s. je tijelo dao vatri. Bio je bačen u vatru iz katapulta. Hranu je dao gostima, sav svoj metak. Onaj ko hoće, ko voli da ugošćava goste, ko voli da oponaša sunnet Ibrahim a.s. neka radi što je radio Ibrahim a.s. Šta je on radio? Nijedan dan nije prošao kod njega da nije bio gost. Musafir. Ako ne bi bilo musafira, ako ne bi naišao pored njegove kuće, on bi se penjao na obrežni brežuljak da vidi ima ide li kakva karavana ili pojedinac, pa da ga zaustavi, da ga svrati, da ga ugosti. Svakome je, i jednom čovjeku i grupi, klao šta? Tele. Ne janje, ni kokoš, nego tele. Svakom. Dakle, tijelo je, svoj metak je dao gostima, dijete je svoje vlastito, svog sina Ismaila, bio je spreman da žrtvuje ima Allaha, samo je srce ostavio za Allaha Đelešanu. U srcu nije bilo ništa osim tevhida, osim čiste vjere i pokornosti, pokornosti gospodaru svjetova. Čak kada je bačen u vatru, kada mu je došao melek Džibril da mu ponudi svoju pomoć, kaže Ibrahim a.s. ne nudi mi ono što nije u tvojoj ruci. Ako te Allah poslao da mi pomogneš, ja prihvatam. Ako je od tebe, ja ne prihvatam. Ne možeš mi ti pomoći. Samo Allah će nam može pomoći. I pogledajte dobročinstva. Šta je sve pretrpio Ibrahim a.s., kakva je nagrada? Vječni spomen. Danas se, braćo i sestre, svi otimaju za Ibrahim. Židovi kažu Ibrahim je naš. Kršćani kažu Ibrahim je naš. Muslimani kažu Ibrahim, čak mušrici. Kaj, on je odrastao ovdje, on je sagradio Kaabu. Mušrici su govorili tada u to vrijeme Muhammedu s.a.s. on je naš. Ibrahim je naš. Što se za Hitlera niko ne otima? Što se za Mubareka niko ne otima? Za Sadama Huseina? Niko. Svi kažu nije naš. Nije naš. A Ibrahim je naš. Ibrahim je naš. Jer to je simbol dobročinstva.